godine koju zbog korone nažalost nismo uspjeli održati, ali evo super, sad smo tu, uspjeli smo to. U ulozi moderatorice večeras bit će profesorica Vlasta Markasović, no prije nego je prepustim joj riječ i promociji Paulinog romana U ime kapitala, rekla bih nekoliko riječi o našim gostima koji će predstaviti i komentirati Paulin roman. Dakle, Vlasta Markasović, rođena u Vinkovcima, doktorica znanosti, s tezom o lirici vinkovačkog likovnog velikanja Vanje Raduša, a osim toga specijalizirala se za ukupni rad Antuna Gustava Matoša. Djelovala kao urednica i lektorica. Piše pjesme, priče, eseje i znanstvene studije. Nagrađivana je za književno-kritičarski rad, a objavljivala je u književnoj reviji Osijek, Godišnjaku Matice Hrvatske Vinkovci, Republici, Kolu, Riječima i drugim časopisima. Urednica je časopisa Kolika i stalna stručna članica odbora za nagrade Đakovačkih susreta hrvatskih književnih kritičara. Piše na književnom jeziku, ali njeguje i izriče na slavonskom dijalektu. Gospodin Jaroslav Pecnik, rođen 1950. godine u Osijeku, studirao filozofiju i bohemistiku, dugogodišnji je srednjoškolski pa zatim sveučilišni predavač na osječkim nastavničkim, humanističkim i društvenim te teološkim studijima. Završio je specijalistički studij na Filozofskom fakultetu Karlova sveučilišta u Pragu iz područja povijest Srednje Europe i iz područja kritike totalitarnih sustava. Autor je nekoliko stotina stručnih i znanstvenih tekstova iz područja književno-kulturoloških, politoloških te teoloških interesa. Pisao je kontinuirane kolumne u više hrvatskih periodika kao komentator političkih i kulturno-političkih dimenzija suvremenosti. Posebno u svojim uistinu brojnim interesno pozorno razvijenim specijalizacijama usmjeren pristupanju kulturološkim fenomenima iz područja istočnoeuropskih književnosti te hebraistike. Njegovi su tekstovi temeljito i provjereno faktografski postavljeni, pozorno opremljeni esencijalnim referencama i precizno zaranjeni najkonkretnije vrijednosti i problematizacije predmeta kojim se bavi. Bio je izvjestitelj Hrvatskog Helsinškog odbora za ljudska prava o stanju religijskih prava i sloboda u Republici Hrvatskoj za potrebe godišnjih izvješća International Helsinki Federation, te sudionik i predavač na brojnim seminarima, savjetovanjima, okruglim stolovima, radionicama, međuregionalnim i međunarodnim konferencijama o stanju ljudskih prava u Republici Hrvatskoj, civilnom društvu i sl. Bio je član upravnih odbora nekoliko civilnih udruga. Bio je saborski zastupnik u netom isteklom desetljeću, a u Osijeku je poznat kao svojevrsni iznimni bibliofil, odnosno vlasnik možda najopsežnije osobne biblioteke ovoga dijela Hrvatske od nekoliko desetaka tisuća knjiga. I evo na kraju, zbog koga smo se ovdje okupili, Paula Rem. Rođena je u Osijeku 1995. godine, gdje je pohađala osnovnu školu i gimnaziju, poslije čega je završila studij komunikologije i mediologije, te judaistike i hebrejskog jezika na Bečkom sveučilištu. Do sada je objavila 3 romana i 1 zbirku priča. Objavljivanjem prvog romana s 13 godina postala je najmlađa hrvatska književnica svoje generacije. Njezini su romani popraćeni stipendijom Assist, te pohađanjem privatne američke škole Asheville School. Za vrijeme boravka u Americi objavljivala je eseje na engleskom jeziku u lokalnim novinama Ashnoka. Uz nagradnu stipendiju Erasmus Plus godinu je dana studirala na Hebrejskom sveučilištu u Jeruzalemu, a za vrijeme diplomskog studija komunikologije radila je kao studentska asistentica. Dvostruko je nagrađena na anonimnom književnom natječaju Matice Hrvatske Osijek i konceptualna su autorica međunarodnog multimedijskog umjetničkog projekta Intimacy. Evo, vi ćete nešto dodati ako sam nešto ispustila, a sada prepuštam vama riječ. Vlasta, Paula, gospodin Pecnik, izvolite. Hvala. Mikrofon uključen. Bilo bi dobro da ga koristimo. Evo. Samo ga primaknuti. Dobro večer svima, sve vas lijepo pozdravljam. Danas smo se okupili predstaviti roman jedne vrlo mlade autorice. Kao što čujete, to nije ni prvijenac. Ona već ima iza sebe dokazani rad. Ja ću sad prvo izreći nekoliko riječi o nekakvim svojim dojmovima o ovome romanu koji se zove U ime kapitala. Živeći u vremenu kasnog i liberalnog kapitalizma, želimo predvidjeti u kojem pravcu će se on razvijati. Specifičan odgovor nudi roman mlade spisateljice Paule Rem
Roman je to o distopijskom dobu kapitalizma, o svojevrsnom totalitarnom društvu koje se oblikuje pod okriljem krilatica o demokraciji i liberalizmu. Tako autorica brižljivo istražuje paradoks nastao u mogućem sučeljavanju oksimoronskih postavki. U ime kapitala sve je dopušteno, pa tako i zatvori za nezaposlene u privatnom aranžmanu velikih kompanija i zatvori za druge i drugačije kao što su Židovi, kojima se u totalitarnom društvu negira holokaust. Paradoksi se slažu na paradokse i tvore distopijsko tkivo romana. Roman ima 3 dijela, svaki je vezan uz jednu junakinju naslijeđenu iz autoričinih ranijih dijela. To su čuvarica, umjetnica i komunikologinja. 3 junakinje su bile prijateljice u djetinjstvu. Ujedno, to su 3 perspektive sagledavanja distopijskog društva i statusa pojedinca u njemu. Čuvarica je građanka koja se prema kapitalu odnosi vrlo lojalno. Ona si je dopustila i svojevrsno programiranje mozga fizičkim zahvatom. Nalazi se u ulozi čuvarice u privatnom zatvoru za nezaposlene. Potpuno je podređena kapitalističkoj totalitarnoj ideologiji. Umjetnica pliva kroz kapitaličku republiku tako da postaje ovisnica, zbog čega ima velikih problema i biva uhićena kao nezaposlena te odvedena u zatvor. Komunikologinja se priklanja ideji stvaranja novog društva na razvalinama kapitalizma. Kapitalička republika i Ujedinjena Europa su dakle distopijska mizanscena. Sve u njima je isključivo i birokratizirano. Ujedinjena Europa donosi direktive. Pojedinac je samo kotačić velikog kapitalističkog zamašnjaka. Autorica prikazuje likove koje gube osobnost i prilagođuju se okvirima društva. Ironični Oče naš u kapitaličkoj republici glasi: u ime kapitala, profita i poduzetništva svetog, kapitalu naš koji si na tržištu, neka se sveti ime tvoje, neka sloboda tvoja dođe, neka bude volja tvoja u trgovinama Konzum i na tržištu. Daj nam danas našu dnevnu inflaciju i oprosti nam dugove kao što i mi opraštamo onima koji nam duguju novac i ne vodi nas u recesiju, već nas izbavi iz krize. Vjerom u kapital i ponavljanjem fraza pojedincu se ispire mozak, a ako to nije dovoljno, treba se podvrgnuti i svojevrsnom lobotomijskom procesu koji se neprestano reklamira kao poželjan u medijima. Odmatanjem tkiva romana iznjedruju se ironija i satira kao česte tehnike pisanja s obzirom na autorski odnos prema građi. Tako se glavno i najjače poduzeće naziva Konzum, pisano engleskom grafijom. Kapital je postavljen na mjesto Boga i u njegovo ime stvara se religiozni odnos. Kapital je obožavani Bog i zlatno tele kojemu se ljudi klanjaju ne razmišljajući o pravoj prirodi te vrijednosti koja nije humanistička. Tako čuvarica još u djetinjstvu uči da se sve događa s razlogom i da je kapital vladar neba i zemlje. S obzirom na to da kapital nije prava humana vrijednost, svaka njegova idolatrija postaje apsurdna i smiješna. Distopijsko društvo dovedeno je do ruba apsurda, tako da u njemu vlada direktna demokracija, nema političkog zastupništva, sve se izglasava na referendumima. Tijekom razvoja fabule ne naslučuje se kraj takvoga društva kao spoja totalitarizma i svojevrsnog terora većine, koja ne mora birati uvijek i ne bira inteligentna rješenja. Sve je podređeno Bogu kapitalu. Ipak u 3. dijelu romana naslovljenom Crvena zora, kroz sudbinu komunikologinje, naslučuje se raspad svih tih apsurdnih ispada totalitarnog društva. Bijeg iz distopije moguće jedino u utopiju, to jest iz totalitarnog kapitalizma u socijalističku demokraciju gdje se država brine o građanima. U napetoj gotovo krimi priči o komunikologinji ona se susreće s tajanstvenom osobom za koju će se otkriti da je njen bivši partner i bivši premijer. U vlaku koji vozi utopističku državu naći će se i umjetnica s činovnikom, ali čuvarica će odustati od odlaska u novu zemlju. Rješenje o odlasku u potpuno novo društvo naprasno prekida kapitalističko totalitarno bezizlazje. Rješenje tog bezizlazja vidi se u ovu početku novog poretka, jer je u kapitalističkom totalitarnom društvu nemoguće započeti bilo što novo što bi promijenilo status pojedinca. Primjer takvog stava potvrđuje epizoda raspuštanja zatvora za nezaposlene, gdje neki od tih zatvorenika
nemaju kamo i nisu sposobni snaći se na slobodi, pa im se nudi mogućnost da još ostanu u zatvoru. Te i takve situacije postaju rubne igre jednog ekscentričnog i neslobodnog poretka koji ubija svaku inicijativu, iako se predstavlja kao društvo liberalnog tržišta koje forsira uspjeh pojedinca. Začkoljica je sadržana u naslovnoj sintagmi koja kazuje da je sve dopušteno, ali dopušteno u ime kapitala. Sve je podređeno stjecanju profita. Pitanja koja postavlja ovaj roman tiču se budućnosti razvoja ekonomskog i političkog sustava u kojem i danas živimo. Što nas čeka u budućnosti, recimo oko 2100. godine? Stižu li neke odrednice do svojih krajnjih granica? Vizija u ovome romanu nije svjetla, pogotovo s obzirom na slobode pojedinaca. Važnu ulogu u razvoju totalitarizma kapitalističke republike imaju i moderni mediji te snažna marketinška mašinerija. Iako Ujedinjena Europa donosi direktive koje bi trebale poboljšati humane vrijednosti poput ravnopravnosti i sloboda pojedinaca, oni su potpuno ovisni o medijima koji su otrov društva. Tako zatvorenici obsesivno gledaju televiziju, sudjeluju na društvenim mrežama i natječu se za najbolji selfie, to jest sebić. Njihov interes je upravljan propagandnim i zabavnim sadržajima i nema mogućnosti za ozbiljnije i svrhovitije stvari. Autorica provlači romanom kritičku nit takve uporabe medija, koja je razvijena već i danas, a u njenoj viziji distopijskog društva dovedena do krajnjih granica porobljavanja ljudskih umova i osobnosti. Društvo u kojemu je Bog kapital gubi svoje humanističke vrijednosti i svodi pojedinca na kotačić u stroju za stvaranje profita. Krhki i ranjivi pojedinci, poput umjetnice, ne prilagođuju se takvom društvu i stradavaju. Umjetnica postaje dugogodišnja ovisnica o drogama jer se nigdje ne može zaposliti i iskazati. Ona je takvom društvu beskoristan član. Tijekom dugogodišnjeg drogiranja razvija halucinantne svijetove, a jedna od njezinih zastrašujućih vizija je kingovski i groteskni zastrašujući klaun Tugi. Umjetnica nastoji spasiti činovnik koji uz pomoć doktora želi osloboditi strašnih halucinacija i ovisnosti, pa će skupa s njom poći u premijerovu novu državu gdje će, pretpostaviti je, umjetnica započeti novi dostojanstveniji život. Kreirajući lik umjetnice, autorica otvara i pitanje mjesta umjetnosti i kreativnosti u totalitarnom distopijskom režimu. Sve što ne pridonosi razvoju kapitala smatra se suvišnim, čak štetnim i omalovažava se. Zato umjetnica ne može u takvom društvu ništa započeti i zato i završava u zatvoru za nezaposlene koji se smatraju društvenim parazitima, nazivaju ološem, a čuvarica ih čak i fizički kažnjava i ponižava na razne načine, uživajući sadistički u svojim okrutnostima. Naposljetku konstatirati je da svijet u kojemu se samo materijalno smatra vrijednošću nije održiv svijet, već politička i ekonomska groteska. Tom nakazom i iskrivljenom slikom stvarnosti autorica daje kritičku poruku. Svijet isključivo materijalnih vrijednosti unakažuje međuljudske odnose i uništava nesnalažljive, osjetljive, kreativne pojedince. Takav svijet nema budućnosti jer se razvija u pravcu krajnjeg i nehumanog totalitarizma, stvara birokratiziranu državu, nehumane institucije i jednoumlje. Iako pravo rješenje možda i nije utopijska nova država, ono je radikalno jer drugačije ne može biti zbog krajnjeg apsurda kapitalističke republike, na čijim se bedemima ne može započeti ništa novo. Korekcije jednostavno nisu moguće. Jedino rješenje je potpuno novi i potpuno drugačiji svijet. Ovaj roman nastao u postmoderno doba, oslanja se i na neke postmoderne stilske igre. Citatost je nazočna u naslovima poglavlja, ali i u samom tekstu. Tako autorica pokazuje sklonost ludističkom iskazu. Ujedno tako se očekuje i u književnost i kulturu upućenog recipijenta. Povratak umjetnice, na primjer, u znaku referiranja na Krležin povratak Filipa Latinovića. Svitalo je kada je umjetnica sletjela na novi aerodrom sela. 10 godina zapravo nije bilo u ovome zakutku, a znala je još uvijek sve kako dolazi. Autorica se poigrava slavnim naslovima i tekstovima tako da parafrazira i kombinira. Čitamo naslove Sjećanja iz mrtvog doma, Činovnikov proces, Životinjska farma, ali i one koji se odnose na glazbu kao The Clash, The Store Should I Go i druga područja.
Stilskoj bravuroznosti pridružuju se i britke i kauzalne rečenice koje nemilosrdno razobličuju sve mane kapitalizma i poigravaju se s administrativnim stilom. Stilsko obilje ostvaruje se referiranjem na različite funkcionalne stilove i njihovo kombiniranje i amalgamiranje. Rekla sam već da je riječ o jednoj vrlo mladoj autorici, međutim, nešto sam načula, došla sam tu na kraj ovog predstavljanja prethodne knjige, pa je bilo riječi, autorica dolazi iz jedne književničke obitelji. Naime, njezin djed Vladimir Rem bio je književnik i osnivač Slavonsko-baranjsko-srijemskog ogranka Društva hrvatskih književnika i bio je značajna figura u kulturi grada Vinkovaca. Njezin otac također je književnik, kritičar i sveučilišni profesor, pa po onoj staroj jabuka ne pada daleko od stabla, možemo reći da evo Paula nastavlja tu tradiciju na jedan svoj specifičan, osebujan, mladenački način. Sada bih zamolila gospodina Jaroslava Peseka da nam kaže par riječi o ovome romanu. Hvala, pozdravljam vas sve. Pardon, dobro večer. Evo, ja ću se nadovezati na riječi moje prethodnice. Radi se o izdanku dinastije, književne dinastije Rem, to bi se rekao, koja, evo, nadam se da će opravdati tu tradiciju i djeda i svoga oca. A čini mi se da je na najboljem putu za to. Jel? U svakom slučaju, kad sam počeo čitati roman, velika generacijska razlika, 50 godina i više, jel? Između mene i Paule. I naravno da onda taj izričaj koji ona ima i općenito interesi su različiti i meni je bilo malo, moram priznati u početku, teško, taj tekst je bio malo meni teško prohodan, fragmentaran, nekako se lomio mimo onoga što sam ja naučio čitati, jel? Ali na koncu kad svladate to, a morate imati dobru volju za ovaj tekst, nije samo dovoljno čitati, nego se morate malo i uljubiti u to, onda vidite zapravo da taj tekst ima jednu unutarnju logiku i to vrlo fino, suptilno satkanu i da se zapravo provlači tajna misao koju ona želi reći. A ja sam to nekako vidio u dvije razine. S jedne strane to je samo ime govori o ime kapitala, jel? Zapravo razina je kritike građansko, bolje rečeno kapitalističkog društva, jel? Naravno, on se podrazumijeva i građanskog, ali građansko društvo i kapitalističko nisu sinonimi, u svakom slučaju. Prema tome, tu i postoji na neki način razumijevanje za građansko i afirmacija građanskoga, ali naravno negacija, kritika kapitalističkoga i to je ono što je meni, opet, s druge strane, osobno drago, jer sam se našao na istoj nekoj idejnoj liniji sa Paulom, ili barem ja tako umišljam da smo na sličnoj idejnoj liniji, a to je ta neka kritika svega, ako kažem postojećeg, ne mislim na praksisocijalnu filozofiju, jel? Nego naprosto da je jedini razuman pristup stvarnosti i kritički pristup, skepsa. U sve treba sumnjati. I to mi se čini da Paula afirmira, naprosto ništa ne želi prihvatiti zdravo za gotovo. Tako da, znači, tekst ima jednu cjelinu, ima jedna smislenost i ono što je važno za mene, to je Paulina ta socijalna osviještenost, jel? Koja ona na neki način slojevito prikazuje jer želi dešifrirati određene simbole i određene paradigme, simbole koje, kako da kažem, uzima kao neke ideje koje su prisutne, uzimamo ih zdravo za gotovo, ali zapravo ne znamo što one znači. Kad kažemo demokracija, nekako svi mi mislimo da znamo što je demokracija, ali kad počnemo razlagati taj pojam, zapravo vidimo da, barem se meni čini, vrlo teško možemo reći da li živimo recimo mi danas u demokraciji. Pa vjerojatno živimo u demokraciji, ali da li je to puna demokracija? Pa vjerojatno nije puna demokracija. Što sad fali toj demokraciji? Zato postoje književnici, zato postoji književnost, zato postoje mladi ljudi kao što je Paula, da nekako svako iz svog ugla nam kaže što po tim podrazumijeva. Ovdje je bilo rečeno da su tri glavne junakinje. To su zapravo tri ideje, ja bih rekao, jel? Čuvanica, umjetnica i komunikologinja. I one zapravo se pokušavaju svaka na svoj način snaći u tom kapitalističkom, obezničenom svijetu, svaka na neki način pokušava osvijestiti vlastitu poziciju u tom društvu. Svaka na neki način
neka više, neka manje, ali pokušavaju iskočiti iz tih nekih zadanih okvira koji su im naprosto zadani životom, društvom u kojem jesu. I svaki taj bunt, zapravo to iskakanje, to je neka vrsta bunta, neslaganja sa onim što nam se nudi kao zadano, kao svakodnevno, ima neko, kako da kažem, za posljedicu to što nas sredina ne razumije, osuđuje ili zazire od nas. Upravo je Paola ta koja pokušava na neki način pomiriti te suprotnosti i zato ona na neki način se poziva na to dijalektičko nasljeđe kritike građanskog društva, neki bi to nazvali marksizmom ili filozofijom marksizma ili ne znam, bilo koje škole, frankfurtske ili već, da sad se ne pravim pametan i ne filozofiram, ali činjenica jedna da se radi znači o tome da se na neki način shvati ona, ajde recimo, Marksova teza, danas ga nije možda popularno pominjati, ali mi se možemo složiti ili ne, ali sigurno je to jedan mislilac bez kojeg se u 20. stoljeću i 21. stoljeću svakako ne može. Mi možemo biti i protiv njega, možemo biti i za njega, ali bez njega se ne može misliti. Mislim da je Paola to jako lijepo sažela, jer otprilike poruka je sljedeća, ona što je Marks iznio u 11. tezi o Feuerbachu, da su filozofi do sada različito svijet tumačili, a zapravo se radi o tome da se on pokuša izmijeniti. Očigledno, evo, već 2000 i više godina mi pokušavamo, barem u judeo-kršćanskoj tradiciji, promijeniti taj svijet, pa nam to nešto od ruke ne ide i vjerojatno nećemo nikada uspjeti. Ali bez toga napora, te želje, a i književno stvaralaštvo je taj jedan put, način da se svijet promijeni, da se pokuša na neki način suočiti sa tim problemima, su prisutni i utoliko su ti mislioci svi poticajni. Bez obzira, da li nam idejno odgovaraju više ili manje. Bilo je rečeno ovdje da je to distopijski roman i doista u mnogim elementima on, barem mene, podsjećao je i na Orwella, i na Zamjatina, njegov roman Mi, i na Kurt Vonnegata, i Ray Bradbury, svašta to ima, ali zapravo ja pretpostavljam da to nije bila intencija, ne pretpostavljam, siguran sam, nije bila intencija Paolina. Naprosto ona je pisala svojim rukopisom, a da moj problem je taj što je ona suviše obrazovana i što mene, kako da kažem, upućuje na razne ideje i asocijacije koje zapravo samo onda pomažu da shvatim tu, kako da kažem, ajde recimo dubinu onoga što je ona željela iskazati. Tu je prisutna jedna dijalektika, ali ne onom doslovnom materialističkom smislu, nego hegelijanska dijalektika, koja govori o toj jednoj trijadi. Sve se zapravo dešava kroz tri, pa na koncu imate i tri simbola, čuvarica, umjetnica, komunikologinja. Znači, neka teza, antiteza, sinteza koja zapravo potire sve to, ali ništa ne donosi novo, nego samo nešto počinje na drugi način. I utoliko, ja ovdje pronalazim i Dostojevskoga. To je moje pravo da ja pronalazim u literaturu, u dijelu koje čitam, ono što meni odgovara. Ja sam tu pronašao legendu o Velikom inkvizitoru, ja sam tu zapravo pronašao Karamazove i trijadu Aljošu, Dmitrija i Ivana. Taj rat, taj sukob, taj odnos, naravno, ovo je možda malo moja slobodna interpretacija ili preslobodna interpretacija, ali to je moje pravo da mene to djelo asocira i da ja tim tragom na neki način idem. Ono što se meni posebno sviđa kod Paole, a stvarno ima jedan izrađeni rukopis, fin rukopis, pazite, on je 25, dobro, ajde recimo, ja sam gentleman po 25 godina. Ja jako vama ne treba, naravno, šalim se. Ali hoću reći koliko toga je ona već napravila, a koliko toga još ona će napraviti, to je sigurno. Koliko predstoji, jel? Ambiciozna je, znam nešto malo da se širi, što bi se reklo, po tim književnim časopisima, židovskim, znam njene interese, tako da možemo samo očekivati puno više a već je, kažem, puno toga napravila. Ali ono, da se vratim što sam počeo, ono što mi se sviđa kod nje, to je ta neka vrsta samoironije, jel? Jednog blagog sarkazma kad piše o svemu tome, znači ta jedna distanca. I to mi se sviđa, to je nešto što ja respektiram, to je ta neka vrsta češkoga duha. Znači, o svemu se može, i o najozbiljnijim stvarima se može, neću reći da neozbiljan, ali na jedan način koji nije uobičajen razgovarati, a da nikoga ne povrijedi. Jel? Tako da recimo, kad se kroz
taj takozvani češki humor progovori i o holokaustu, onda to nije ni podaštavanje holokausta. Nego to je upravo, kako da kažem, jedan primjeren način osvješćivanja tog fenomena koje svi pristupamo tako da se moramo pokloniti sa dužnom pozornošću sigurno, na koncu danas upravo i obilježava da dan holokausta, proboja u Jasenovcu i tako dalje, ali činjenica je jedna da taj tragičan događaj koji je obilježio povijest, možda najviše od svih događaja u povijesti, je na neki način prisutan i ovdje, jer ta druga dimenzija koja nije samo kritika građanskog društva, a to je ta neka judaistička tradicija na kojoj Paola inzistira, na koncu to je jedna struka i logično je da se onda, kako da kažem, povlači u te svjetove i kroz te svjetove želi progovoriti i o ovom romanu i zapravo mi moramo onda donekle razumijevati i tu tradiciju. Ja o toj tradiciji nešto malo znam, pa sam se pokušao ići tim tragom i rasvijetliti što se tu meni čini da se nudi kao neki novu. Ali prije toga bih samo rekao da i revolucionarka i konzervativka i ova umjetnica sve one neki način su izdale sebe. Umjetnica pokušava neke svoje ideje postvariti u zadanom svijetu, ali čim vi pokušavate postvariti ideje u zadanom svijetu, vi ostajete bez riječi zapravo. Ta poruka ne dopire dalje od onoga što je naprosto rutina, svakodnevni posao, neka banalnost i tu se ona osjeća suspregnuta, a nema tu jačinu, tu snagu da prekorači, da iskorači, da na neki način prekine tu, kako da kažem, komunikaciju sa šutnjom, jer riječ je bunt, šutnja je pristajanje na ono što jeste. Tako da, istina ima i drugčijih poruka. Karla i kaže da riječi pripadaju vremenu, a šutnja vječnosti. Znači, time želi nekako naglasiti značaj šutnje kao našeg odnosa i razumijevanja sa stvarnošću. Međutim, Paola mislim da je tu meni bliža. Riječ je ta koja je bunt, riječ je ta koja razara sve. A ako nema riječi, nema onda ničega. Konzervativka onda licemjerno prihvaća ta pravila igre, ne dovode ništa u upit, tradiciju prihvaća kao nešto što je samo po sebi razumljivo. Jako je pitanje kada je tradicija postala tradicija, što je tradicija i na koncu zašto bi mi prihvaćali tradiciju neupitno i njoj se klanjali i ne dovodili je, kako da kažem, pod neku kritičku dimenziju. Revolucionarka, ona je zapravo zaboravlja na te svoje prevrtničke ideje, adaptira se, prihvaća zadane vrijednosti, svega ono što se grozila, ona na neki način prihvaća i to je, otprilike, gospođa je u svom izlaganju govorila o tome kako to građansko društvo, odnosno kapitalističko društvo, nema perspektivu. Ja se bojim da je to upravo naša perspektiva. Da je to naša perspektiva, odnosno da mi, koliko god se borili protiv toga, hrabro koračamo upravo u tom smjeru, a literatura, umjetnost, filozofija su samo pokušaj bijega, pokušaj zadržavanja te neke slobode, koja na koncu će biti samo naša neka individualna sloboda. Opće slobode naprosto neće biti. Mi ćemo biti zarobljeni u jednom društvu koje je tako kako je. No, to je zapravo pitanje i ova knjiga otvara i pitanje slobode. Kako mi slobodu zapravo želimo? Da li slobodu za nešto ili slobodu od nečega? Prava sloboda bi bila ona sloboda od nečega. Međutim, mi ćemo biti samo slobodni za nešto. Da je eventualno u okviru nečega možemo slobodno govoriti. Ali bit će pojedine tabu teme, pojedini mitovi, pojedini stereotipi koji se neće smjeti dovoditi u pitanje, odnosno onaj ko to dovede u pitanje, bit će izložen ekskomunikaciji, ruglu, naprosto će biti marginaliziran. Ako govorimo o toj nekoj judaističkoj dimenziji, kako sam ja nju nazvao, kabalističkoj, bolje rečeno, elementima u njenom dijelu, onda je ta kabalistička simbolika služi da bolje iskaže te paralele između svijeta u kojem živi i svijeta s kojim duhovno komunicira. I tu je zapravo ta vrijednost, taj svijet s kojim ona duhovno komunicira i koji nam na jedan lijep, suptilan način prosipa pred nas i sada je samo na nama da na neki način pokušamo shvatiti te sadržaje tog židovskog prosvjetiteljstva Haskale, a hvala Bogu tu je ona kod kuće i tu onda ima što reći. Moralni rasap našeg društva o kojem ona
društva kao tako, o kojem ona govori, ima biblijsku dimenziju, pa se onda i mora služiti biblijskim rječnikom, da bismo zapravo shvatili tu dimenziju toga rasapa. Jer ako o tom rasapu govorimo ispod razine onoga kako se zbiva, nećemo ga na najbolji način shvatiti. I zato ona upozorava na Zohar, na tu kabalističku knjigu svjetlosti i na takozvane nekanonske knjige. E sad, te nekanonske knjige su interesantne toliko što one govore o istini na svoj način. E sad, da li je istina u kanonskim i nekanonskim knjigama? Mi smo se odlučili, mi kao civilizacija, da je to u kanonskim knjigama. Ali jesmo li baš sigurni da je to baš ta istina koja je prava, jel? I tu je Tora kao jedan opći spis židovske duhovnosti, znači ima tu jednu kozmičku širinu koja onda, iako je to vjerska knjiga, ali ona upozorava da postoji i nešto s druge strane, s one strane svijeta i svjetla i da i tamo treba zaviriti. S ovom knjigom mi se čini da to Paula pokušava zaviriti i utoliko je Tora nama interesantna jer znači ima tu kozmičku dimenziju, ali govori jezikom čovjeka. I zato mi možemo doći u posjed i tih istina, pa i barem pokušati protumačiti. Jel? Kad govori o tim svojim glavnim junakinjama, likovima, neko bi to recimo svrstao u žensko pismo. Ja ne znam što znači žensko pismo. Ima samo dobro i loše pismo. Ovo je naprosto dobro pismo. Jel? Ali dobro, postoji ta jedna podjela, valjda, koji su književni stručnjaci, ja to nisam, sigurno znaju bolje od mene. Ali recimo, meni se sviđa što ja prepoznajem ovdje taj odnos subjekt-objekt. Da ga prevedem na Martina Bubera, koji će biti svima razumljiviji, na taj odnos ja-ti. Ja? Mi sebe prepoznajemo samo kroz drugoga. Kapitalistički svijet nas vodi na tu dimenziju da samo sebe vidimo, drugoga ne vidimo, ne treba nam. Naprosto ga gledamo kao predmet, kao naš put da se ostvarimo posjedovanju nekog drugog, iskorištavanju nekog drugog. Jel? Ta dimenzija alienacije, pardon, ja se izvinjam zbog glasa, ta dimenzija alienacije je stalno prisutna i mi ju uzimamo kao nešto samorazumljivo, otuđenja. Jel? Mi smo naprosto otuđeni, pa Bože moj, eto, sad tako mora biti i mi tu si ne možemo pomoći. Čini mi se da je upravo poruka ove knjige da se može drugčije, ali barem se može stremiti drugčije, barem se može pokušati biti drugčiji, bolji. Jel? Jer smisao zapravo svih ovih naših silnih filozofija, ideja, koje su uvijek naravno interesantne, neko to zna ljepše izložiti, neko manje lijepo, ali je pitanje jesmo li dobri ili loši ljudi. Odnosno, jel činimo dobro, želimo dobro ili naprosto nas nije briga za dobro. A čim nas nije briga za dobro, lošem puštamo da živi i da se ponaša kako hoće. Jel? I da polako privodim to kraju. Poziva se na kabalističku tradiciju, recimo kad govori o premijeru Mesiji kao premijeru koji dolazi žrtvovanju. Znači ima tu cijeli niz tih elemenata i ta kabala zapravo posjedovanje sfirosa Božje emanacije koja se manifestira u 10 oblika, od mudrosti do spoznaje, simbolizira sve ono što je bilo, što jest i što može biti. I upravo Paula, čini mi se, pokušava ne toliko govoriti o onome što je bilo, nego onome što jest i što može biti. Nju interesira ono što može biti, ona je uvjerena da može biti bolje i drugčije. Ja se intimno s tim duboko ne slažem, mislim da ne može, ali u svakom slučaju njena je opcija daleko prihvatljivija, bolja nego li moja, jel? Ali to je razlika na koncu i godina, jel? Sigurno. Cilj je stupiti, kaže kabala, u Pardes, vrt u kojem se saznaje, krije značenje Božje riječi i stvaranja. Kad kažemo Božje riječi stvaranja, naravno ne mislimo doslovno na Boga, nemam ništa protiv Boga, da odmah bude jasno, ali svako će svog Boga pronaći deus sive natura, Bog ili priroda. Znači, da li je to u nekoj teološkoj ili nekoj drugoj dimenziji, to je sad stvar doista pojedinca. Do sada je samo 4 uspjelo stupiti, kaže kabala, u Pardes. Trojicu nećemo spominjati jer jedan je postao heretik, jedan je umro, treći je teško ranjen, samo je Akiva ostao bez posljedica. Ušao je tamo i saznao je tamo, jel? Ali svi mi možemo biti Akive, u svom nekom malom svijetu, u svom nekom malom životu i možemo se izboriti za neki svoj prostor slobode. Jedan od načina je da čitamo pametne knjige, a ova je sigurno knjiga koja nas u tom smjeru vodi. I svaki Židov, kaže tikun, odnosno ta
mistična koncepcija lurijanske kabale 16. stoljeća. To je kabala koja je nastala u Safedu, u tom jednom židovskom gradu u Izraelu. Mislim da ste bili tamo, ja sam isto bio, prepun je sinagoga, jel? Tako da je zapravo, ja ne znam da li postoji uopće skradovci sinagoge tamo, vjerojatno postoji, jel? No, i uglavnom, znači, ta mistična koncepcija lurijanske kabale kaže da svaki židov, odnosno čovjek, jer ovdje je naglasak židov, ali ne kao etnički pojam, ne kao religijski pojam, nego kao čovjek. Znači, kao čovjek može molitvom, odnosno meditacijom, postvariti svoje iskupljenje. To je sad ideja koja je prisutna u svim religijama, ali Paola ide, čini mi se, i korak dalje, jer ona očigledno pripada toj nekoj tradiciji, ajde, kad kažem ljevice, ne mislim ništa politički, nego znači nekog ipak socijalnog osviještenog pristupa koji naprosto traži i na socijalnom planu neke izmjene, neke kako da kažem, jače društvene udare i zamahe, i ona je svjesna da se ipak stvari mogu postvariti, će promijeniti ipak nekom revolucijom. Ali kad kažem revolucija, ne mislim naravno na doslovnu proletarsku revoluciju, Marksovu revoluciju, jer revolucija, zapamtite, ima, ako samo stavite R u zagradu, to je evolucija, jel? Znači, i jedno i drugo je prisutno, jedno bez drugoga ne ide. Jer revolucija je slom, vidjeli smo da koliko god bila zamamna, ipak je previše krvava. I ništa ne donosi dobro. Ja? S druge strane, ako ostanemo samo na evoluciji, a koja će generacija dočekati neki sretniji i bolji život? Samo ćemo perpetuirati stalno jedno te isto, možda na nekoj malo više kvalitativnoj razini, ali bez nekih bitnih pomaka. Tako da, revolucija ima uvijek svoje to dramatično krvavo lice, ali sigurno je da jači iskoraci su potrebni i mislim da je ovdje poruka ta, dajte, ohrabrimo se, učinimo nešto više od onoga što nam je dozvoljeno, od onoga što nam se, kako da kažem, tradicijom, kulturom, obrazovanjem, na koncu judeo-kršćanskom tradicijom sugerira, pokazalo se da to ipak nije dovoljno. I povezujući tu kabalističku, biblijsku tradiciju i tu modernu revolucionarnu teoriju, ja mislim da je Paola napravila jednu sjajnu stvar, otvorila je jedan prostor višeslojnoj artikulaciji svijeta u kojem živimo ili živi i u kojem piše. I mislim da je to prostor u kojem ona sigurno može još puno toga napraviti i dati. Hvala vam puno. Na ovim lijepim izlaganjima. Da, svakako su to neke od tema kojima se moj roman bavi, budući da je večeras tema Noći knjige sloboda, odmah bih se nadovezala na ono što ste zapravo oboje spominjali, da se roman bavi pitanjem ropstva i slobode i u današnje doba naš sustav je formalno temeljen na nekakvom idealu liberalne demokracije. Ali kakva je zapravo ta liberalna demokracija? Jesmo li mi tu doista slobodni? Ili su tu zapravo korporacije te koje su slobodne, a mi smo ti koji su recimo robovi korporacija? Tako da tu se otvara jako puno pitanje između slobode pojedinca, slobode društva i slobode korporacije. Pitanje između za što smo mi zapravo slobodni ili od čega smo mi zapravo slobodni. I tu bih se možda čak nadovezala na jedan isto rabinski midraš o tome, jer ipak se Juda istica, kako su, ljudi često pitaju zašto su Židovi izabran narod, a taj rabinski midraš kaže zato što su oni prvi narod koji je izabrao pokoriti se određenom zakonu. Dakle, u tom midrašu kaže da je zapravo Tora, odnosno zakon, ponuđen svim narodima i drugi narodi su ga odbili jer su rekli da sputava njihovu slobodu. Jedino židovski narod je u tom midrašu pristao, dakle, pokoriti se zakonu i zapravo ograničiti svoju slobodu, ali radi one ultimativne, apsolutne slobode. Zato što sloboda je dakako u prihvaćanju isto tako nekakvog autoriteta i nekakvog ograničenja.
Zato što ako ja imam neograničenu slobodu, onda moja sloboda istovremeno narušava slobodu drugoga. Ako korporacija ima neograničenu slobodu, onda će ona iskoristiti tu slobodu da naruši slobodu ljudi koji žive u toj zemlji, na primjer. Tako da svima nama je zapravo ponuđen taj izbor između apsolutne slobode i između nekakve ograničene slobode koja je kao takva preduvjet za opstanak civilizacije na posljedku. I također, pitanje demokracije. Živimo li mi u demokraciji, ne živimo li, je li demokracija uopće kao takva najbolji poredak? Jer, mislim, Hitler je isto izabran demokratskim putem. Tako da i to je nešto u što treba posumnjati i čega se treba zapitati. Također što nas dovodi do teme skepse kao takve. Što mi uopće znamo? Znamo li mi dovoljno da možemo donositi odluke o svijetu? Sad, opet bih se vratila na priču o Adamu i Evi koji su imali izbor između drveta života i drveta dobra i zla. I oni su izabrali drvo dobra i zla. I to im je dalo slobodu da sami odlučuju o tom što je dobro i zlo, a bez da su zapravo upoznali prije toga što je dobro i zlo. Dakle, da su oni konzumirali prvo drveta života, oni bi dobili objektivno znanje nekakvu spoznaju o tom što je dobro i zlo i onda bi mogli to objektivno znati. A ovako su oni odlučili da će radije sami o tom odlučivati. I mi svaki dan o tom moramo odlučivati, a mi ne znamo što je dobro i zlo. I mi ne možemo to znati jer mi nemamo informacije naprosto dostupne. I kad pogledamo današnje medije, mi isto ne znamo šta je zapravo istina, a šta nije istina. Vidimo određenu priču koja nam je podastrta, koja dolazi iz određenog medijskog izvora. Taj medijski izvor ima svoj komercijalni interes, ima svoj politički interes. Svi naši mediji dolaze iz Reutersa, iz Bloomberga, iz jedne, dvije televizijske kuće, medijske kuće. Što mi zapravo znamo o tome? Jesmo li mi sad tamo, jesmo li mi fizički prisutni u cijelom svijetu da znamo što se u svijetu događa? Mi ovisimo naprosto o tim izvorima i o informacijama koje nam oni daju i načinu na koji prezentiraju te informacije. I mi svaki dan moramo odlučivati hoćemo li dakle biti konzervativka, čuvarica, hoćemo li mi naprosto vjerovati onome što pročitamo u medijima, isto nekritički, prihvatiti neki dominantni diskurs, ili ćemo biti umjetnica, pa ćemo eskapistički, da, bit ćemo nezadovoljni, ali ćemo eskapistički bježati u neki svoj svijet umjetnosti, ili droge ili drugih opijata ili tehnologije, filmova, književnosti i na kraju se svejedno vratiti u taj svijet i ostati u njemu frustrirani jer smo recimo nerealizirani na način na koji bismo se htjeli umjetnički izražavati. Ili ćemo biti kao komunikologinja koja će optimistično vidjeti stvari i ipak prihvatiti neku mogućnost za promjenu. I koja će vidjeti ono što se događa kao potencijalnu motivaciju, kao znak da stvari nisu nužno takve kakvima se čine i da ne moraju nužno biti takve. Dakle, samo zato što mi živimo u tom nekakvom svijetu i poretku ne znači da je on najbolji svijet i poredak. To je nešto što kapitalizam uspijeva nam prodati tu priču da je to prirodni poredak i zapravo da je čitava povijest išla ka tom momentu gdje smo mi sad. Ovo je sad vrhunac, nema nijedan bolji poredak osim kapitalizma i tako to mora ostati. Međutim, na nama je da se tu isto zapitamo, da posumnjamo, da možda iskoristimo i neke negativne događaje kao poticaj da razmislimo o tom je li doista poredak u kojem živimo najbolji, dakako da se ono što je pozitivno zadrži, ono što je negativno da se izmijeni i tako dalje, ali da se svakako razmišlja u tom pogledu mogućnosti promjene, mogućnosti nekakve izmjene stvarnosti u pozitivnijem smjeru. I budući da smo u Vinkovcima, ja bih također naglasila, drago mi je biti ovdje. Ja sam svoju prvu promociju održala u Vinkovcima kad sam imala 13 godina sa Vladimirom Bakarićem kao urednikom koji je također nastupio tijekom ovog poslijepodneva. Ali ne oni Vladimirom Bakarićem. Nažalost ne, ali danas je Leninov rođendan pa ne mogu to ne spomenuti također.
Uglavnom, stvar je u tom da su Vinkovci bili inspiracija za mjesto zbivanja u mom romanu. To ne znam, jeste li znali, recimo, grad koji se zove Grad velikim početnim slovom u mom romanu, iz njega polazi vlak za obećanu državu. Koje je mjesto na ovim područjima najpoznatije za željeznicu, za kolodvor? Dakako, to su Vinkovci i ja sam zapravo oblikovala tu željezničku postaju prema onoj Vinkovačkoj i narančasti vlak koji ide u obećanu državu, to je vlak koji odlazi za Vrbanju, za kojim sam ja išla baki u posjet isto mnogo puta. Tako da to je neko ne mjesto u mom romanu, neodređeno, ali se isto tako može primijeniti i na Vinkovce, ali i na bilo koji drugi grad i bilo koje drugo mjesto, jer čitav zapadni svijet trenutno je u tom položaju. Svi imamo neoliberalnu demokraciju, neoliberalni kapitalizam koji je takav kakav je. I baš zbog toga se može bilo gdje primijeniti, nije nužno ograničeno na Hrvatsku. I mislim da smo svi kao svijet dužni tražiti bolja rješenja od ovog sustava koji sad imamo. Vidim da ste nešto zapisivali, pa želite li komentirati? Pa da, evo, ali samo dvije kratke rečenice. I naprosto, kao piscu, ja sam tradicijski luteran, protestant, ne držim ja previše do svoje vjeroispovesti, ali tako sam rođen i tako su me krstili, jel? Tako da se baš religija stvarno nije previše usrećila, moja vjerska zajednica, ali eto, malo sam htio upoznati tome gdje pripadam, šta to rade ti luterani. I onda je Luter imao jednu rečenicu koju je često ponavljao, jer on je bio dosta griješan čovjek, što bi se reklo, jel? Pa je rekao, kad griješiš, griješi hrabro. Kad pišeš, piši hrabro, jel? A griješit ćeš sigurno, prema tome, tu nema šanse da ne pogriješiš, jel? A druga stvar, kad ste govorili o Židovima, zaboravili ste spomenuti, ili možda niste ni htjeli, jel? Koja je svakodnevna židovska molitva, jel? Židov se obraća i kaže, Jahve kaže, zašto si baš nas izabrao da budemo izabran narod? Šma Izraela, Adonai Eloheinu, Adonai Echad i tako dalje. Da, nije lako biti izabran narod, ali svaki narod može biti izabran. To je to što ste naglasili zapravo u židovskoj tradiciji i u rabinskoj književnosti. Gdje god piše Židov, zapravo se misli bilo koji čovjek, to je sve metaforički isto pisano, tako da je primjenjivo univerzalno i to se i kod Marksa vidi zato što Marks isto zapravo dolazi iz obitelji pokrštenih Židova, da, i on je isto optimističan zapravo u tom pogledu prema budućnosti, da budućnost će donijeti nekakav socijalno pravedniji sustav, što je zapravo u totalnom skladu sa idejom o dolasku mesijanskog doba u židovstvu. Paradigma je bila ta. Da, to je bila ta paradigma dolasku mesijanskog doba i kod mene je to isto zapravo zadržano, ali to je nešto što je prisutno u mnoštvu knjiga i filmova, tako da to je nešto čime smo okruženi i što zapravo i treba biti na neki način poticaj, da razmišljamo u tom smjeru, da je moguć bolji svijet, da se može nešto promijeniti, da možda kažem čak i negativne neke događaje, da se koristi kao poticaj da razmislimo o statusu quo i želimo li ovakav poredak, želimo li neki drugčiji poredak. Želite li vi još nešto komentirati? Pa ne, ništa posebno. Htjela sam samo reći da li možda netko iz publike ima pitanja za Paolo. Bi neko nešto pitao? Evo, gospodine, dajte meni, treba. Da bude neke koristi od mene. Hvala vam. Meni cijelo vrijeme od kad je počela promocija, od vlastnog uvodnog govorenja i predstavljanja knjige U ime kapitala, pa preko gospodina Pecnika, pa i kad je došla sama autorica na red da progovori o svom dijelu, zbunjuje i silno zanima istovremeno gdje je nastala ta početna inicijacija, poticaj za pisanje romana,
na ovu temu, jer očito da sam ja bila u zabludi misleći da nešto znam u vašoj generaciji mladih, jer recimo samo ste 3 godine stariji od moje unuke, pa sam si umišljala do večeras da nešto znam, a zapravo vidim da sam totalno neznalica, jer sam očekivala, bez obzira na naslov u ime Kapitala, da će se tu provući neka mladenačka priča, da će biti nešto generacijsko, ljubavno, obiteljsko, a ono, tako velika tema, tako ozbiljna, tako znanstveni pristup da, evo ja još knjigu nisam pročitala, ali na osnovu svega večeras izrečenog zaista se divim, čestitam i sviđa mi se vaša misao da će nam budućnost donijeti, nadajmo se svi, vjerujemo to, pravedniji socijalni poredak i ja bih to željela, ali impresionirana sam kako ste vi to sve povezali, i Marksa, i židovstvo, i svaka čast. Šešelj, dragi kolega. Hvala vam puno na pitanju i na lijepom poticajnom komentaru. Dakle, mene je zapravo još u 13. godine zanimala politika, pa sam od roditelja dobila za 13. rođendan Marksov Kapital i od je sve krenulo. Roditelje treba kazniti. Tako da već sad sam se počela za to zainteresirati i onda sam sudjelovala na puno političkih akademija koje su se organizirale od 2012. do 2015. gdje smo čitali ekonomsku teoriju, Keynesa, Hayeka, to sam bila srednjoškolka. 1 godinu sam u Americi provela kao srednjoškolka također. I onda sam vidjela isto iz prve ruke kako izgleda tamo sustav, jer mi odavde uvijek idealiziramo Ameriku, kako je život lijep, hollywoodski filmovi, američki san, svako može uspjeti u svijetu, a onda dođete tamo i vidite na ulicama Washingtona onako 100 prosjaka, vidite da je to sve zapravo iluzija. Samo oni koji su bogati mogu uspjeti u životu. U Americi je socijalna pokretljivost praktički nikakva. Ako ste siromašni nemate nikakve šanse da nemaju kao takva ni socijalna primanja. Ne postoji državni sustav zdravstvene skrbi, besplatno obrazovanje kako mi još uvijek imamo. Tako da ja mislim Amerika ne sadrži ništa čemu bi mi trebali težiti i trebali bismo se otkačiti od toga da nam se diktira zapravo kako bismo trebali razmišljati, kako bismo se trebali ponašati, oblačiti i tako dalje. I naprosto neki svoj vlastiti identitet afirmirati kao Hrvatska, Europa i tako dalje. Tako da smatram da naprosto kad se putuje puno vidi se različite sustave, različita društva i vidi se možda da u svakom društvu ima nešto što se može uzeti i primijeniti u vašem društvu, ali isto tako da se treba držati onog što je dobro u svom i ne mijenjati to samo zbog nekih pritisaka izvana i naprosto kritički razmišljati i ne uzimati sve isto što se u medijima servira kao zdravo za gotovo. Ja bi sad, meni mikrofon ne treba, ja bi sad htjela reći da sam stvarno ugodno iznenađena i neću sad reći oduševljena, mogu reći i to. Tako mlada osoba da ima već tako razvijen jasan stav ideja i da ih tako na jednostavan način obrazlaže. Ono što ja hoću reći, da mi se čini da si ti, da je jedna generacija Remont ipak preskočena, da ti tako o ozbiljnim stvarima na tako jednostavan način govoriš, a to se može samo onda ako se tako suvereno vlada materijom i ako si uistinu u biti problema. I ja ti stvarno čestitam, knjigu ću pročitati svakako.
Ako nema više pitanja, mi bismo završili sa ovom promocijom i čestitamo još jednom Paoli. I hvala svima što ste izdvojili vrijeme. Hvala što ste došla u Vinkovce, posebno mladu damu. Jedan pozivam buket. Čestitam buket. Ne više, dok se ne pokušaj ispata majko.